Danas je na Otvorenom univerzitetu održano okrugli sto na temu primjena principa partnerstva u politici regionalnog razvoja u Srbiji, predstavljanje nalaza, istraživanje i preporuka. U Srbiji ne postoji koncept politike regionalnog razvoja, a istraživanje je pokazalo da je čak 1/3 opština i gradova izrazito nedovoljno razvijeno. Naglašeno je da se najbolji rezultati ostvaraju kroz partnerstvo na svim nivoima vlasti i uključivanje svih zainteresovanih strana i privrede i civilnog društva, dok su principi partnerstva najproduktivniji na lokalnom nivou. Statistički, među nerazvijene regione spadaju zapadna i istočna Srbija. Nalaze, istraživanje i preporuke predstavili su Vanja Dolapčev i Danijela Božović iz Centra za evropske integracije Beogradske otvorene škole. Konkretno, mi smo se bavili primjenom principa partnerstva u regionalnoj politici imajući u vidu kontekst u kome se nalazimo, a to je pre svega proces evropskih integracija Srbije i sve ono što nas očekuje u narednom periodu. I prepoznajući princip partnerstva kao jedan od ključnih kada u pitanju regionalna politika na evropskom nivou, smatrali smo da je to neophodno da u ovom kontekstu, kada govorimo o trenutku gde je neophodan novi institucionalni pravni okvir kada u pitanju regionalna politika, jednostavno da iskoristimo trenutak da ne dođe do stvaranja dva paralelna sistema, nego da sistem koji je neophodno u narednom periodu da izgradimo, a to je pre svega i novi zakon o regionalnom razvoju i nova strategija kada je u pitanju regionalni razvoj na nivou Srbije, jednostavno uključi sve one principe na kojima počiva regionalna politika, odnosno koheziona politika Evropske unije kao takva, a jedan od njih jeste princip partnerstva. Istraživanje je pre Subotice predstavljeno u Leskovcu, a u planu su još i Kraljevo i Beograd, gde je u planu razgovor sa predstavnicima javnih vlasti, konkretno sa Ministarstvom privrede, i gde će se vidjeti dokle su stigli kada je u pitanju regionalni razvoj Srbije.